Obiteljska kuća Mile Dedakovića Jasreba danas je bila puna gostiju. Udruga branitelja, invalida i udovica Domovinskog rata Podravke pozvala je predstavnike udruga proisteklih iz rata da u ovo predblagdansko vrijeme posjete junaka Domovinskog rata. Predstavnici udruga proizašlih iz Domovinskog rata vukovarsku legendu zatekli su u medicinskom krevetu daru grada Vukovara. Da vam čestitamo Božić, sretan i novu godinu vama i vašima svim najdražima, vašoj obitelji, s jednostavnom nakanom da vidite da niste sami. Još donedavno nije bilo tako. Nakon što su mediji pisali o mnogim zdravstvenim teškoćama s kojima se sada bori Mile Dedaković Jastreb, reagiralo je ministarstvo, javili su se branitelji, pa pomoć pristiže sa svih strana. Stigla je potrebna medicinska oprema, invalidska kolica. Ima puno, jako, jako puno zaboravljenih, samih, gladnih, bolesnih, napuštenih, degradiranih branitelja za koje nitko ne zna da su sudionici Domovinskog rata. Svima njima u ovo blagdansko vrijeme treba pružiti potporu, posjetiti ih i zahvaliti im na njihovu doprinosu za slobodnu Hrvatsku. Poruka je iz obiteljske kuće Dedakovića iz Ferdinandovca.